Projekat izgradnje spomen parka doktoru Irfanu Ljubijankiću, koji je poginuo na području općine Slunj u Hrvatskoj, došao je u drugu fazu, a očekivanja za njegov završetak su do maja iduće godine. Podsjećamo, inicijativa za izgradnju ovog spomen parka je pokrenuta od strane Saveza logoraša Unsko-sanskog kantona, čiji protokol je vlada ovog kantona zajedno sa ostalim boračkim udruženjima te islamskom zajednicom u Hrvatskoj potpisala još 2014. godine. Ministar za pitanje boraca Unsko-sanskog kantona naglasio je da radovi idu dobrim intenzitetom, te da ličnosti poput doktora Irfana Ljubijankića u najmanju ruku zaslužuju imati spomen obilježje. Naši gledaoci znaju da je na tom mjestu gdje je pao, gdje je oboren od strane srbočetničkog agresora, helikopter koji je letio za Zagreb, je bio izgrađen minijaturni mali spomenik. Nismo bili zadovoljni s tim rješenjem, jer svakako ljudi koji su izgubili svoje živote na čelu sa našim doktorom Irfanom Ljubijankićem zasigurno zaslužuju jedan lijep, krasan objekat, i taj objekat će služiti da se vješto sjećamo ne samo njega, već i onih koji su dali svoje živote braneći državu Bosnu i Hercegovinu, prelazeći tu famoznu granicu koja je bila neprijateljski raspoložena prema našoj državi, našem narodu. Pomoćnik ministra za pitanje boraca u sektoru za očuvanje promocije vrijednosti odbrambeno-oslobodilačkog rata izjavio je da se nada da će do 29. godišnjice pogibije ministra Ljubijankića izgradnja biti završena. Kad su uspostavljeni uslovi za daljnje izgradnju, odnosno 22. godine, odabran je novi izvođač radova i počelo je sa izgradnjom spomen parka dr. Fana Ljubijankiću, koji je obuhvatao tri faze. Trenutno je sad pri kraju druga faza, koja se nadam da će biti završena u ovih nekoliko dana. A treća faza, kao i konačna faza, nadamo se da će biti završena tokom, odnosno početkom 2024. godine, ako ovako fino vrijeme bude dozvoljavalo izvođaču radova da nastavi s radom. A ako ne, onda se nadamo da bi to moglo biti do kraja maja, odnosno 28.5. kada obilježavamo 29. godišnjicu od pada helikoptera i pogibije državne delegacije na čelu sa ministrom vanjskih poslova dr. Fanom Ljubijankićem. Islamska zajednica u Hrvatskoj je još 2014. godine sklopila sporazum sa vladom Unsko-sanskog kantona, a i preuzela obaveze izgradnje spomen parka, kao i prikupljanja potrebne dokumentacije za realizaciju ovog projekta. Mi smo ustupili infrastrukturu islamske zajednice, smatrajući da je ovo izuzetno važno za Bošnjake i sa strane Republike Hrvatske i sa strane Bosne i Hercegovine. Zapravo, ovo je državnog karaktera gdje smo dali dio sebe u ovaj projekat. Mene je Mešihat na čelu sa uvaženim muftijom opunomoćio da potpišem sporazum, i od tada do duše je se oteglo. Međutim, ove godine smo konkretno poduzeli aktivnosti i evo, kao što se vidi, mi smo u tijeku izgradnje. Nadamo se da ćemo do godišnjice ove godine sljedeće, dakle, imati i svečano otvorenje ovog objekta kada sve privedemo kraju. Ministar vanjskih poslova Republike Bosne i Hercegovine dr. Irfan Ljubijankić poginuo je 28. maja 1995. godine. Helikopter u kojem su ministar Ljubijankić i njegovi saradnici putovali prema Zagrebu srušen je u rejonu Kremena na okupiranom području Slunja s položaja nekadašnje vojske Republike Srpske Krajine.